Krivična prijava doktora Bobana Birmančevića odnosi se na događaje od subote 27. novembra, kada je grupa demonstranata koje su predvodila lica iz krivične prijave na neprijavljenom skupu koji je održan na mostu preko reke Save zaustavila saobraćaj i time onemogućila građane da se slobodno kreću. Demonstranti su čak u svojoj nameri da spreče slobodan prelazak mosta u proteste uključili i poljoprivrednu mehanizaciju, čime je dodatno otežano saobraćanje svih onih koji su imali potrebu tuda da prolaze. Također, pomenuti skup pratili su i neredi izazvani od strane organizatora, čime je život građana koji nisu prisustvovali blokadi mosta bio ugrožen. Tom prilikom naš sugrađanin Duško Prokić zadobio je teške telesne povrede. Zahtevam od nadležnih da postupe u skladu sa svojim ovlašćenjima i po zakonu Republike Srbije i da pod hitno procesuira izgrednike. Nasilju se mora stati na put jer ne postoji opravdanje da se primenom sile ostvaraju bilo koja prava, kaže se u saopštenju Gradskog odbora Srpske napredne stranke Šabac.